Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Zakon o ozakonjenju objekata stupio je na snagu 27. novembra 2015. godine i normira popis nezakonito izgrađenih objekata. Popis i evidentiranje nezakonito izgrađenih objekata u opštini Stara Pazova vrši Komisija za popis nelegalnih objekata kao pomoćno radno telo koje je formirala jedinica lokalne samouprave koja će do 10. marta vršiti popis u svim naseljima Staropazovačke opštine. Otkako je na snagu stupio zakon o ozakonjenju objekata, popisano je preko 2000 objekata na teritoriji Staropazovačke opštine, a čak 6000 nelegalno izgrađenih objekata ušlo je u postupak ozakonjenja. U Odeljenju za urbanizam i građenje opštine Stara Pazova ističu da od naredne nedelje sledi popis bespravno izgrađenih stambenih, poslovnih i pomoćnih objekata. Popis nelegalno izgrađenih objekata vršit će se prvo u Staroj Pazovi, zatim u Novoj Pazovi, Starim i Novim Banovcima, a do 10. marta komisija će obići i ostala naseljena mesta u opštini. U postupku popisa uključeno je 50 lica, među kojima su zaposleni u resornom odeljenju i predstavnici javnih preduzeća na teritoriji opštine. Svi objekti koji budu popisani bit će i ozakonjeni u naredne dve godine. Očekivanja su resornog odeljenja, što je i krajnji cilj aktivnosti koju sprovodi Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. U Pančevačkoj Azotari nisu sigurni kako će u buduće poslovati nakon informacije da MMF zahteva da Srbija prestane da pomaže državnim preduzećima tako što im otplaćuje dugove ili plaća račune za struju i gas, već da nađe dugoročno održivo rešenje za njih. Vlada Srbije je kroz radnu grupu krajem prošle godine dala uslove pod kojima Azotara može da posluje i obaveze koje treba da ispunjava, a to je urađeno verovatno u punoj koordinaciji sa pregovorima koji su vođeni između MMF-a i naše vlade i Azotara ispunja sve te uslove. Preduzeće od kraja 2015. posluje na tržištu i bez ikakve zaštite zahvaljujući tome što su unapred pripremljenim planom reorganizacije rešeni problemi dugova, kaže Miljan Đurović, direktor Azotare. Iz elektrodistribucije je najavljeno isključenje struje u ponedeljak od 9 do 14 časova za potrošače koji se snabdevaju sa sledećih trafostanica: Rupov Salaš, deponija smeća i Nukleus, a prekide u snabdevanju u 9 i 14 časova imaće potrošači koji se snabdevaju sa trafostanica: Naplatni punkt, Pan Petrol, Miljuš Petrović Salaš, Interplast i Svinska farma. U slučaju lošeg vremena radovi će biti odloženi. Povodom pete godišnjice projekta Stopama naših predaka na Svečanoj akademiji u Beogradu učenici koji su boravili na Krfu preneli su svoja sećanja. Kulturno-umetnički program obogatio je hor Zvonce, zatim muzički sastav srednje škole Sveti Trifun. O projektu Stopama naših predaka govorili su Radmila Mišev, glavna i odgovorna urednica Zvonce, i Dimitrije Stikić, vođa projekta. Predsednik opštine Palilula Aleksandar Jovičić podsjetio je da je od prvog trenutka podršku pružila i opština Stara Pazova. Njegova svetost patrijarh Irinej naglasio je da je Krf sveta zemlja za Srbe i ostrvo spasa. Posle Svečane akademije usledio je koncert Željka Vasića. Poklade su nastale još u paganskom predhrišćanskom periodu. Kroz njih se slavi kult sunca i dolazak proleća. Ovi običaji vezani su i za početak velikog uskršnjeg posta, pa su tako u uskoj vezi i sa crkvom. U Golubincima se već preko 200 godina održavaju mačkare ili premundureni dani, koji su u toku. Najpre je organizovan maskenban, a karneval će početi sutra u 14 časova, kada će ispred katoličke porte krenuti povorka kroz selo. Na pazovačkoj sceni sinoć je ponovo gostovalo pozorište Boško Buha iz Beograda sa predstavom 39 stepenika. 39 stepenika pre svega prepoznajemo kao naziv crno-belog filma Alfreda Hičkoga iz 1935. godine. U predstavi je Žan od špijunskog trilera pomeren ka komediji, a sve likove iz filma, kojih je mnogo, igraju samo 4 glumca. Viktor Savić igra glavnog junaka Richarda Hanaja, Anastasija Mandić igra 3 fatalne žene, a Goran Jeftić i Andrija Milošević igraju 36 likova. Odbojkaši Jedinstva i Stare Pazove u 17. kolu Super lige pobedili su u Beogradu zvaničnog šampiona Crvenu zvezdu sa 3-2 u setovima. Bila je to 7. uzastopna pobeda Staropazovčana, a do nje su došli posle velikog preokreta, pošto je Crvena zvezda povela sa 2-0. Posle ove utakmice Jedinstvo ima 8 pobeda, 9 poraza i 26 bodova. Odbojkašice Omladinca će sutra u Novim Banovcima u 16. kolu Prve lige igrati protiv Rode iz Beograda. Utakmica će se igrati u hali osnovne škole Nikola Tesla i počeće u 17 časova.
Sutra će se igrati utakmice polufinala Kupa Srema. U Staroj Pazovi u sportskom centru sastaće se Omladinac i Železničar iz Inđije i ovaj meč će početi u 12 časova. U drugom polufinalu u Belegišu će igrati Podunavac i Radnički Šida. Ova utakmica će početi u 14 časova. U slučaju nerešenog rezultata odmah će se izvoditi penali. Finale će se igrati 5. marta, a domaćin će biti pobednik meča Omladinac Železničar. Sutra će vreme biti umereno oblačno, suvo sa slabim vetrom. Minimalna temperatura -1, maksimalna dnevna 10 stepeni Celzijusa. U ponedeljak oblačno i bez padavina, temperatura do 11 stepeni. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz nas.